Mi je sin jedinac 2000. godine, septembar mjeseca, 9.9. Zove se Marijan Melunaša, ima 24 godine. Kada je napustio svoju kancelariju i kad je krenuo kući, njega su sačekala kola ispred ulaza i odvela u nepoznatom pravcu. Do današnjeg dana nemam nikakvo saznanje, osim saznanja znači da su ljudi prebacivani u Albaniju. Ta žuta kuća možda se više neće ni postojati. A o tragovima leševa i to i da ne govorimo. Najverovatnije će biti sve uklonjeno. O sumnjama da se kidnapovanima na Kosovu trag gubi u Albaniji nedavno je prvi put javno progovorila bivša tužiteljka Haškog tribunala Carla Del Ponte u šokantnim delovima svoje knjige, čiji je originalni naslov Lov, ja i ratni zločinci, navodeći da su otetima uzimani vitalni organi radi trgovine na crnom tržištu. Naime, najveći broj otmica nealbanaca na Kosovu dogodio se posle raspoređivanja mirovnih snaga, a sudeći po navodima Carle Del Ponte, jedan manji broj nestalih bio je žrtva trgovine organima. Ekipa emisije Reakcija bila je prva novinarska ekipa iz Srbije koja je obišla žutu kuću u blizini gradića Burel u centralnoj Albaniji, u kojoj su, prema navodima bivše tužiteljke, obavljane te operacije. Bili smo na svim onim mestima na kojima su svoje sumnje 2004. godine proveravali i istražitelji Haškog tužilaštva i UNMIK-a, a u prošlom, vanrednom izdanju naše emisije mogli ste da vidite ekskluzivne snimke koje je naša kamera zabeležila tokom boravka u Albaniji. Ne s'kemi dëgju fare dhe me 5 shkurt, kur kemi pa njerëzit ne, kanë ardhur në shtëpi, kanë bë kontroll, 2 ditë, kanë hik, pa lënë asnjë lloj dokumenti se për çfarë jemi kontrolluar. Ne vetëm kur kanë nxjerr librin me 5 shkurt. Vetëm kur ka dalë libri tani para 5-6 muajsh në prill, e kemi marrë vesh se për çfarë arsye jemi kontrolluar dhe kush i ka çuar ata. Nëse nuk pranoni me shpjegoj, shkoni. I u večerašnjoj emisiji vidjet ćete najvažnije delove razgovora koje smo vodili sa stanarima žute kuće nadomak mesta Burel u centralnoj Albaniji, a ekskluzivno otkrivamo i nove detalje iz istrage opisane u knjizi Carle Del Ponte. Ekipa Reakcije uspela je naime da dođe do izveštaja UNMIK-a iz 2004. koji je za javnost do danas ostao tajna. O masovnim otmicama Srba, Roma i drugih nealbanaca koje su se dogodile nakon dolaska međunarodnih mirovnih snaga na Kosovo, Kancelarija Haškog tribunala bila je upoznata još krajem 1999. godine. Informacije o njihovom tajnom prebacivanju sa Kosova na sever Albanije do tužilaštva su počele da stižu početkom 2001. O tome su kancelariju uglavnom obaveštavale porodice nestalih i neke nevladine organizacije. U svojoj knjizi Carlo Del Ponte otkriva da je podatke o ilegalnom transportu otetih nešto kasnije dobila i od UNMIK-a. Naime, funkcioneri i istražitelji UNMIK-a su preko grupe, kako se navodi, poverljivih novinara, došli do podataka da su tokom letnjih meseci 1999. godine kosovski Albanci do granice Kosova i Severne Albanije kamionima transportovali 300 otetih ljudi. Oni su prvo bili zatvarani u hangare smeštene u oblasti Kuksa i Tropoje, gradića uz samu severnu granicu Albanije, a potom prebacivani i u druga mesta. Prema izvorima novinara koji su navedeni samo kao kosovski Albanci, neki od mlađih, zdravih zatvorenika koji su dobro hranjeni, koje su pregledali lekari i koji nikada nisu prebijani, prebačeni su u druge objekte u Burelu i njegovoj okolini, uključujući i kolibu iza jedne žute kuće udaljene 20 kilometara južno od tog grada.
U selu Riba, koje se nalazi 30 kilometara od gradića Burel na severu Albanije, tokom 1999. godine navodno se nalazio logor u kom su boravili oteti nealbanci. U tom selu nalazila se i žuta kuća u kojoj su, prema iskazima pojedinih svedoka, zarobljenicima odstranjivani organi. Zarobljenike su navodno sahranjivali na obližnjem seoskom groblju. Pokušat ćemo da stupimo u kontakt sa vlasnikom kuće u kojoj se navodno sve odigravalo od sredine juna do kraja 1999. godine. Hade olyckor tog jag pengar hemma sen drog jag på pengar. Çfarë mendon për Carla Del Ponte dhe hetimin e këtyre të Hagës? Carla Del Ponte mendoj që ajo të mori dënimin e merituar. Se më ka lënë familjen 28 orë fullkat jashtë, dinet e didit. Në këtë shtëpi që shefte, fëmijës s'kishin ku hishin, dimin ishte, shi bite, vdër bite, fërtun bite, 12 frim, kretë jashtë. Frima. Fëmija me vogla ka qenë 20 ditë se ka pas leje, vetëm jashtë. Policia jashtë, e sigurimit Burrelit, me nëna prokurori bashkë me 12 vetë, plus një dhe i gëru qeter, një vajzë, 13. U ovoj kući haški istražitelji zajedno su sa ekipom UNMIK-a početkom 2004. pokušali da provere istinitost navoda o trgovini organima. Istražitelji su u mestu Burelu u centralnoj Albaniji bili u februaru 2004. u pratnji lokalnog tužioca Arbena Dulje. On je u nedavnom razgovoru u Tirani za emisiju Reakcija rekao da su u kući Abdullaha Katućija proveli 2 dana, ali da je tek nedavno, kako tvrdi, saznao prave razloge njihovog dolaska. Kur ka ardhur grupi i ekspertëve të Hagës, unë ju them me siguri që autoritetet shqiptare ndoshta nuk janë informuar saktësisht për qëllimin e ardhes së këtij grupi. Në fillim na shton që kërkohesh një objekt, më pas që ky objekt kishte shërbyer si burg nga forcat e ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe sfundi me daljen e librit të zonjës Del Ponte, unë kam marrë vesh që ky grup pas ka dyshuar që kjo pas ka qenë një klinik. U knjizi, koja je u oktobru objavljena i na srpskom jeziku pod naslovom Gospođa tužiteljka, navodi se da su i istražitelji Haškog tribunala, ali i istražitelji UNMIK-a u pratnji novinara, čiji se identitet ne otkriva, početkom 2004. posetili kuću u kojoj su pronađeni materijalni tragovi koji mogu ukazivati na to da su u prostorijama te kuće obavljene nekakve hirurške intervencije. Jedna soba u toj žutoj kući, kako su prenosili novinari, bila je uređena kao priručna hiruška klinika i tamo su lekari zarobljenicima vadili unutrašnje organe. Ti organi su potom krijumčareni preko aerodroma Rinas u blizini Tirane da bi bili iskorišćeni za transplantaciju bogatim pacijentima u inostranim hiruškim bolnicama, tvrdili su izvori, uključujući i jednog od njih koji je opisao kako je jednu takvu pošiljku isporučio do aerodroma. Nakon istrage obavljene u februaru 2004. UNMIK je o tome sačinio i izveštaj, koji ni danas nije dostupan javnosti. Više nevladinih organizacija pozvalo je UNMIK da o njegovoj sadržini obavesti javnost, ali odgovora nema. Za njim traga i domaće tužilaštvo za ratne zločine, koje se zbog toga još pre nekoliko meseci obratilo UNMIK-u. Međutim, dobili smo odgovor da takve istrage nije bilo. I to imamo sada, mislim, ja ću vam to dokumentovati. Dakle, da takve istrage na Kosovu nije bilo. Imamo 2 svedoka koji su bili u članovi tima koji su učestvovali u toj istrazi.